Graditeljska cjelina Stari grad u Gradačcu proglašena je nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine, a čini ga Gornji grad sa kulom Husein kapetana Gradaševića i Donji grad kojeg čine Sahat kula, džamija Huseinija, zgrada gradske biblioteke, muzeji, zgrada gimnazije i muzejska zbirka. Gradačac je sa svojom okolinom uvijek važio kao poznati voćarski kraj, pa su šljiva i trešnja promovisani u simbol grada. Gradačački sajam šljive najpoznatija je i najposjećenija privredno-turistička manifestacija u Bosni i Hercegovini i svojevrstan je gradačački privredni brend. Poznata je i kulturno-zabavna manifestacija Trešnjarevo. Pored jedinstvenog kulturno-historijskog nasljeđa, Gradačac se može pohvaliti da je jedan od najvažnijih centara u BiH za proizvodnju zdrave hrane. Bijela kula zmaja od Bosne je zasigurno jedno od najpoznatijih i najljepših mjesta u Bosni i Hercegovini, jer predstavlja simbol opstojnosti naše države i otpora okupatorima. Kula Husein kapetana Gradaševića je urezana u najljepše stranice naše historije, ali i u naše srca i u naše sevdalinke. Dobrodošli u Gradačac, dobrodošli u Tuzlanski kanton. Husein kapetana Gradaševića sagrađena je u 18. stoljeću, Huseinija džamija 1826. godine, a Sahat kula 1824. Povoljan geografski položaj, jedinstveni kulturno-historijski spomenici kao što su kula Husein kapetana Gradaševića, pravoslavna i katolička crkva i drugi vjerski objekti, zavičajna muzejska zbirka i brojni lokaliteti kulturno-historijskog nasljeđa, Gradačac su obilježili kao jedno od najpoznatijih mjesta u Bosni i Hercegovini, zbog čega privlači posjetitelje iz zemlje i inostranstva. Banja Iliđa je jedan od najpoznatijih zdravstveno-rehabilitacijskih centara u regiji, koja posjetiteljima nudi jedinstvene tople kupke sa hidroterapijom, mineralnim blatom i elektroterapijom po najsavremenijim metodama liječenja i pod nadzorom medicinskih stručnjaka i specijalista. Rijetko se koji grad može pohvaliti sa 2 jezera kao Gradačac. Jezero Hazna se nalazi u neposrednoj blizini centra Gradačca i mjesto je gdje možete uživati u bogatoj ugostiteljskoj ponudi uz divan pogled na jezero.
Gradačac je tradicionalno lovački kraj, a Gradačačko lovačko društvo Jelen osnovano je prije više od 100 godina. Planinarski dom Jasenica nalazi se na samo 13 km od centra grada, a na nadmorskoj je visini od 496 metara. Gradačac se, obzirom na obilje prirodnih resursa i bogato kulturno-historijsko nasljeđe, nametnuo kao iznimno atraktivna turistička destinacija koje može u cijelosti biti objekat turističke ponude. Gradačac je grad koji osvaja na prvi pogled. Posjetiti ga znači doživjeti istinsku ljepotu. Posjetite Tuzlanski kanton, posjetite Gradačac.